Moja sreća kad se sada sjetim, kad si ušla u moj Renault 4. Record Store Day, zahvaljujući Hrvatskoj diskografskoj udruzi, 4. godinu za redom obilježit će se diljem hrvatskih gradova. Među diskografima koji ove godine bogatim programom sudjeluju na danu prodavaonica ploča je i Menart. 20 godina postojanja Menarta, dakle prošle godine taman bilo 20 godina postojanja firme, nismo nikada ušli u neki malo prodani prostor i tih 20 godina smo baš obilježili ulaskom u jednu ovakvu veliku lokaciju, dakle zaista nismo imali dućan i onda odjedanput imamo, dakle Menart ima dućan sa skoro 500 kvadrata gdje značajno mjesto dakle imaju nosači zvuka i zaista sa ponosom možemo reći da na ovoj lokaciji se nikad nisu prodavala gramofonske ploče, ali sa ulaskom Menarta ovdje, dakle obogatili smo ponudu i CD-a i kao što dakle vidite i veliki dio zauzimaju dakle gramofonske ploče. U svijetu dakle se već u zadnjih par godina baš prodaja vinila raste. U Hrvatskoj to možda nije bio slučaj, ali zadnje 2 godine zaista ovdje možemo reći da je prodaja vinila značajnije veća i da se to sad zaista osjeća i u ponudi, dakle sve veća ponuda, sve veći interes, iako ploče nisu jeftine, dakle skuplje su od CD-a i duplo, ako ne i trostruko neka izdanja, ali kolekcionari su zaista opet se vratili tome i evo, znamo da se i gramofoni kao takvi su se počeli prodavati i na ovim nekim sajmovima ploče u našem dućanu, dakle vidimo i doslovno 2 generacije, znači ne znam, oca i sina ili oca i kćer ili mama i kćer kako gledaju zajedno i svakog nešto zanima. Naravno da je pomoglo to što su zaista svi legendarni vinili opet reizdani, remasterirani, nekom albumu je 20-godišnjica, nekom je 30-godišnjica, nekom je, ne znam, 50-godišnjica i to se zaista slavi u svijetu diskografije, izlaze sve elaborirani izdanja. Pa meni kao glazbeniku je to super, zato što imam osjećaj da opet to nije tako prolazna stvar, da će te ploče ostati jednog dana kad ne bude benda, a kad ne bude ni mene više, mislim, taj komad plastike koja se jako sporo razgrađuje, barem s te strane dobra. Osim to vezano, sviđa mi se da je to ipak nešto materijalno, da nije tako sve u cloudovima i streamanjima i na netu, nego da je to nešto opipljivo, ta opipljivost mi falila uvijek. Ova digitalizacija na neki način je malo ogolila to nekako slušanje, CD je već bilo nekako malo drugačije slušanje. Vinil koliko god da je možda u nekim situacijama nesavršen, zato što ne znam, kad se ploča malo izraba, pucketa, to se skupa, ali nekako nosi taj malo topliji zvuk, pa sad onda ako imate doma i neki malo bolji sustav, sigurno ćete drugačije to čuti na vinilu nego tipa kad slušate preko nekih digitalnih servisa, gdje se sigurno dio spektra tog nekog dakle izgubi, tako da na neki način za mene je preplatano, ne znam, tipa Deezer, dakle kao jedan od trenutno dostupnih servisa u Hrvatskoj, nešto što je informativno, dakle slušam, onda kad me zaista nešto zaintrigira, onda se odlučim da li ću neki album kupiti na CD-u ili na vinilu i onda ga čujem na način na koji bi ga možda trebalo čuti. Imate recimo ovdje vinil, to je čak i dupli album, London Calling, legendarni, ako niste čuli za Clash, bar biste vidjeli kaverne. Znači dođeš doma, onda fino nađeš mjesto, naravno otvoriš ga, skineš celofan, pustiš ploču, sjedneš i onda polako, gurmanski, malo po malo otkrivaš tajne kavere, znači od tekstova koje pratiš onda, pa onda detalja, onda na kraju čitaš čak i zahvale, sve te naprosto zanima jer je ipak dao si novce za to i što je još jedna prednost kod tih vinila je to što su beat tracks imali puno veće šanse doći do izražaja jer se nije dalo čisto ustati jer ti možda četvrta pjesma nije odmah ušla u uho, nek se je dao još puno šanse da bi ti na kraju postala i nabaja pjesma na albumu. Jako sam nabrijana u zadnje vrijeme. Valjda i mene trend taj ulovio oživljavanja vinilki i zapravo mi je jako drago da se cijela ta priča opet pokrenula. Iako ja konkretno baš, mislim, ta prva sjećanja uz glazbu jesu povezana s pločama, ali to su još roditelji puštali. A kad sam ja ipak već sama krenula birat neke glazbene žanrove i stilove, sjećam se u moje doba da smo mi znali dožurat uz kazetofon i čekaš da na radiju puste pjesmu koju ti želiš, onda brzo na kazetu stišćeš paralelno 2 gumba da se snimi i najveća trauma bi nam bila kad bi usred pjesme voditelj počeo pričat nešto ili reklame ili nešto. Onda kao, ne, zašto si usred pjesme sad uletio? I onda stisni i opet čeka da ti opet puste na radiju. I druga stvar, pošto nije bilo googlanja liriksa u to vrijeme,
preslušavaš pjesmu i onda uz papir i sestra ja, kaj je rekao? Koja je ova riječ bila prije? Ma nije, uglavnom da, dosta zanimljivo doba i rekla bi na neki način puno slađe od ovog današnjeg vremena YouTube-a kad je sve iznimno dostupno. Mislim da je super ovako, imamo svjetski dan bubamara, da postoji svjetski dan ploča. Mislim da su ploče mnogima promijenili život. Imala sam tu čast i sreću da sam prije 2 godine nastupala također na Record Store Dayu i mislim da je jako lijepo i pozitivno da postoji uopće dan koji to obilježava jer ipak je to veliki i važni dio te nekakve glazbene povijesti. Multimedijalna knjižara se sa svojim glazbenim dijelom uključuje u Record Store Day koji znamo da se tradicionalno obilježava u svijetu od 2007. godine, od nedavno u Hrvatskoj, zadnjih par godina pod pokroviteljstvom naše Hrvatske diskografske udruge i kao što ste sami rekli od ove godine će i naše poslovnice se uključiti u to. Znači, kao i u drugim dućanima moće se naći prigodna Record Store Day izdanja, a to ćemo obilježiti nastupom grupe Trem 11. Pozdrav svima, ja sam Luce, a ovom prilikom vas pozivam da dođete u što većem broju 21.4. obilježiti Record Store Day u nekoj od vama najbližih prodavaonica ploča. Dođite, vidimo se, bok! Dragi moji, 21.4. svratite u prvu prodavnicu ploča, kupiti bilo koju ploču, nećete zažaliti. To je komad plastike koji se jako slabo razgrađuje, a nosi trajnu vrijednost. Mile, pa di ste pije?